Još jedno značajno takmičenje u Mladenovcu, u pitanju je Rvanje. Sa nama Aleksandar Pitolić, predsjednik Rvačkog kluba Ljubomir Ivanović Gedža. Ovog vikenda u Mladenovcu takmičenje za prvenstvo Beograda. U pitanju su pioniri, kadeti i seniori. Od uvek se Rvački klub pokazao kao dobar domaćin u svakom slučaju i ovog puta što se tiče domaćinstva bit će sjajno, a rezultati vidjet ćemo. Pa, rezultati su tu. Mi ćemo izaći sad na prvenstvo u Beogradu sa 35 takmičara i želio bih da pozovem građane Mladenovca da svi dođu da pogledaju šta je Rvanje. Mi smo mnogo napredovali što se tiče opreme, tako da što se tiče prvenstva Beograda, već je standardno takmičenje svake godine u Mladenovcu. Biće preko 200 takmičara, znači poželio bih sve da pozovem gledatelje Borilačkih festina da dođu i da pogledaju 12. u nedelju, znači ove nedelje, 12. od 11 časova do 4 sata će biti takmičenje u sportskom centru Ljubomir Ivanović Gedža. Da kažemo da je Rvački klub se pokazao kao dobar i domaćin i organizator, u tom pogledu ste među možda čak i najbolji u Srbiji, još uvek ti rezultati nismo uspjeli da dostignemo nivo, ajde da kažemo, Zrenjanina, Kanjiže i tako, ali verujem da će to vrlo brzo biti. Pa naravno, mi se trudimo ka tome, ipak to su klubovi koji imaju tradiciju preko 100 i nešto godina. Za njih 10 godina je Rvanje bilo u nekom blagom padu, međutim sad smo krenuli i eto vidite sami, po takmičenju smo tu među prvima, a što se tiče takmičarima to polako dolazi. Evo i ovo će biti jedna velika prezentacija Rvanja u Mladenovcu. Isto tako želio bih da se zahvalim opštini Mladenovcu na svu pomoć i sportskom centru Mladenovca. U svakom slučaju da pozovemo da što više građana dođu, u svakom slučaju ulaz je besplatan, tako da mogu da dođu do sportskog centra i sprate događaje, već smo rekli, u nedelju 12. marta. Tako je, 12. marta, bit će prelepo, dođite, vidite, podržimo naše borce Mladenovca.